nego što zvanično pristupimo zaključenju ugovora o kupoprodaji te građevinske parcele u vlasništvu grada Subotica locirane na industrijskoj zoni Mali Bajmo koji su uključene u režim rada slobodne zone, potrudit ću se da vas upoznam sa genezom i sa preduslovima koje su prethodile upravo ovom sada zvaničnom potpisivanju ugovora. Inicijalni deo pokretanja bilo kog postupka za otuđenje građevinskog zemljišta, konkretno u slučaju industrijskoj zoni Mali Bajmok, predstavljaju namere iskazane od strane investitora za ulaganje i investiranje u Suboticu. Kao što je slučaj i današnjih naših gostiju, te firme, tako su i prošlo godinu dana nekoliko firmi investitora pokazali i iskazali nameru za investiranje također u industrijsku zonu Mali Bajmok, što je nama, javnom preduzeću Prirodno-etološki parkovi Subotica, bio inicijalni deo za počinjenje procedure otuđenja građevinskog zemljišta. I tada, na osnovu odluke o građevinskom zemljištu grada, na osnovu inicijative javnog preduzeća Prirodno-etološki parkovi, predloga Komisije za građevinsko zemljište grada, gradonačelnik grada Subotice doneo odluku o raspisivanju javnog oglasa otuđenja građevinskog zemljišta u svojini grada putem javnog nadmetanja. Javno oglašavanje, kao i tekst javnog oglasa koji je trajao mjesec dana, tekst javnog oglasa je bio istaknut na portalu javnog preduzeća Prirodno-etološki parkovi i također grada Subotice, na oficijalnom web sajtu Prirodno-etološki parkova i grada Subotice, u službenom listu grada i u listovima Danas, Subotičke novine, Mođarso i Hrvatska riječ. Komisija za građevinsko zemljište je na svojoj sednici dana 26. marta ove godine otvorila pristigle ponude i konstatovala da su sve ponude stigle pravovremeno i da je celokupna dokumentacija uredno podnešena, a sve na osnovu odluke o građevinskom zemljištu grada Subotice. I nakon toga je 28. marta u ovoj prostoriji Komisija za građevinsko zemljište sprovela postupak javnog nadmetanja, odnosno licitacije, pri čemu je konstatovala da je preduzeće Perseo steklo sve neophodne preduslove za kupovinu građevinske parcele od 24.000 metara kvadratnih locirane na industrijskoj zoni Mali Bajmok u iznosu od 234.500 evra i također preduzeće GC 013 koje također je ispunilo sve kriterijume za kupovinu zemljišta parcele od 5.300 kvadratnih metara po ceni od 58.400 evra. Ono što je isto bitno napomenuti je da smo mi jako zadovoljni kako je cijela procedura javnog nadmetanja bila izvršena prošla, s obzirom da nije bilo nikakvih žalbi i primjedbi na postupak i da se sve odvilo shodno zakonu. Ono što može vas jedino isto da interesuje, s obzirom da se radi o otuđenju građevinskog zemljišta, je da to je namjena privođenja zemljišta. Odlukom o građevinskom zemljištu grada postoji jedan član koji je uvršten i u tekst javnog oglasa i u ugovor koji će sada biti potpisan, a koji se odnosi na, vremenski period privođenja namjeni zemljišta. Što znači da je investitor u obavezi da od dana zaključenja ovog ugovora u petogodišnjem periodu, ne više, mora da privede namjeni zemljišta, što znači izgradnju proizvodnih objekata i stvaranje preduslova za otvaranje novih radnih mjesta. Ukoliko investitor to ne ispuni, grad zadržava sva prava za povraćaj zemljišta bez ikakve naknade. Toliko što se mene tiče u uvodnom delu, ako niko nema nešto da doda, predlažem da pristupimo i zaključenju ugovora. Prije svega želim da izrazim svoje lično zadovoljstvo što je celokupan postupak od postupka javnog oglašavanja do postupka sprovođenja licitacije na kraju do prodaje građevinskog zemljišta prošao bez nikakvih problema i zamjerki, što još jednom potvrđuje da je Subotica
Naravno, pored komparativnih prednosti koje se očituju kroz uređeno infrastrukturno opremljeno građevinsko zemljište, kroz geografski položaj, naseljenost na koridor 10, pored prednosti koje se očituju i kroz sposobnu radnu snagu i brzu i lokalnu administraciju, dosledna u strogom poštovanju svih zakonskih normativa i procedura i da je nulta tolerancija za bilo kakve nezakonite aktivnosti. To na kraju krajeva investitori ne samo da očekuju, nego u Subotici to i prepoznaju i nije slučajno što je i što su danas sa nama dva ozbiljna investitora iz Italije, proizvođači kožne obuće i odeće. Grad od toga ima svakako više struku dobit, benefit. On se očituje u tome što smo na ime izlicitirane vrednosti za građevinsko zemljište uneli i prihodovali u budžet oko 300.000 evra, ali pre svega benefit od ovog danas potpisanog ugovora jeste činjenica da će, kada se realizacija ovog projekta završi, a o detaljima ćete čuti naravno od gospode, stvoriti mogućnost novog zapošljavanja naših Subotičana. Naravno, postoji tu i jedna posredna korist, ne samo od ove investicije, to je da će, zahvaljujući svim ostalim naknadama na ime građevinskog zemljišta, prihoda na ime poreza na zaradu, prihoda na ime poreza na imovinu, grad svake godine finansijski jačati i da ćemo taj novac dalje ulagati u infrastrukturno opremanje naše industrijske zone i građevinskog zemljišta. Ono što je svakako benefit i nije nebitan, iako ću ga spomenuti na kraju, je činjenica da svaki ozbiljan investitor dolaskom u naš grad podiže međunarodni rejting našeg grada i potvrđuje naše mesto na mapi gradova koji predstavljaju mesta za sigurne investicije. Svaki ozbiljan investitor poput naših poštovanih gostiju danas potvrđuje naše nastojanje da Subotu predstavimo kao meku za investitore i oni su najbolji marketing u našem nastojanju da u Subotici stvorimo mesto sigurno za plasman investicije. Na kraju krajeva želim da vas, a to će vam gospode i potvrditi, upoznam sa činjenicom da su današnji naši gosti u Subotici došli upravo na osnovu pozitivnih iskustava koja firma Leonardo, koja više godina u ovom gradu ima sa našom i administracijom i našim zaposlenima generalno sa Subotom. Zahvaljujući njihovim iskustvima iz prethodnih perioda sa našim gradom, zahvaljujući onime što su poslovno postigli u ovom gradu, oni su preporučili svojim partnerskim firmama dalje investiranje u naš grad. Meni je zadovoljstvo što sam deo jednog uspešnog projekta koji treba na kraju da se realizuje kroz ekonomsko osnaživanje našeg grada. Buongiorno, sono contento di essere qui con voi a Subotica. Dobar dan, zadovoljstvo što sam ovdje sa vama u Subotici. Noi facciamo scarpe, siamo una delle aziende più vecchie in Italia. L'attività l'ha iniziata mio nonno nel 1923. Znači, mi proizvodimo obuću i jedna smo od najstarijih firmi u Italiji koja proizvodi obuću. Proizvodnja obuće je započeo moj deda 1923. godine. Abbiamo sempre prodotto in Italia e la Serbia è stata la prima esperienza della nostra azienda fuori dal mercato italiano. Odo su proizvodili isključivo u Italiji. Srbija je bila prvo iskustvo van Italije, znači prva proizvodnja koja je izmeštena iz Italije. Abbiamo iniziato in Serbia 9 anni fa via Subotica e abbiamo fatto venire 8 persone in Italia a farvi un corso di formazione, per cui abbiamo iniziato 9 anni fa con 8 persone. Započeli smo rad u Subotici pre 9 godina i prvih 8 zaposlenih smo odveli na obuku u Italiju, koji su se po povratku započeli praktičnu aktivnost i proizvodnju. Piano piano siamo cresciuti e oggi nella nostra azienda qui a Subotica ci sono 160 persone. Polako smo rasli i danas u našoj firmi je zaposleno 160
E allora abbiamo pensato di crescere e di fare ulteriori investimenti. Stoga smo mislili da nastavimo sa razvojem i sa daljim investicijama. E qui devo ringraziare la città di Subotica, l'amministrazione comunale, il sindaco, che sono veramente sempre stati disponibili con me e anche tutti i signori della zona franca. Ovom prilikom moram da se zahvali gradu Subotica, zajedno sa gradonačelnikom i celim timom i timom slobodne zone koji su mu pomogli da osmisli dalji razvoj svoje firme. Andremo a fare nuovi investimenti, inizieremo i lavori nella zona franca l'anno prossimo e faremo la prima fase, per cui nell'anno prossimo dovremo impiegare nella prima parte le prime 50 persone. Znači, započet će se radovima sljedeće godine. Sljedeće godine treba da bude završena hala i da se zaposli prvih 50 osoba, što bi bila prva faza njegove investicije. E contiamo poi di andare avanti l'anno prossimo nel 2015 e assumere, arrivare a un totale di 209 assunzioni. Tokom 2015. Nastavlja se sa primanjem novih radnika i treba se zaokružiti na broju 200. Ci troviamo molto bene, siamo molto contenti. La qualità della lavorazione qui a Subotica è molto buona e siamo veramente soddisfatti. Abbiamo qui dei tecnici italiani che si trovano molto bene, siamo molto contenti. Speriamo che questa collaborazione vada avanti bene e anche meglio per il futuro. Jako se dobro osjećamo u Subotici, naišli smo na podršku, na kvalitetnu radnu snagu, na dobar klimat svih. Naši tehničari Italijani jako vole da borave ovde, to se odnosi i na mene i na celu vašu firmu. Imamo namjeru da ovde ostanemo i da još produbimo saradnju. Grazie. Hvala. Buongiorno, anch'io vengo dall'Italia. Dobar dan, i ja dolazim iz Italije. Sono produttore di abbigliamento in pelle. Ja sam proizvođač kožne odeće. Da 30 anni e abbiamo sempre prodotto qualità molto alta. 30 godina se bavim ovim i uvek smo proizvodili visoki kvalitet. Vedendo il laboratorio Leonardo, che è un'organizzazione che questo mio amico è riuscito a dare all'azienda, ho pensato anche io di creare una produzione magari più piccola di abbigliamento qua. Videvši uspeh koji je postigao Leonardo i moj prijatelj koji je osvario proizvodnju u Leonardo i videvši njegove planove za budućnost, rešio sam se ja da pokušam nešto slično u manjem obimu, ali da se uputim i ja u avanturu, znači otvaranje nove. Pensiamo di avere pronto i progetti per fine anno e nel 2014 di realizzare la struttura. Znači, mislimo do kraja 2014. Da završimo sa projektovanjem objekta, da bi ga otvorili 2013. Pardon, da bi ga otvorili u 2014. Pensiamo di arrivare a un'occupazione prevalentemente femminile di 50 persone. Mislimo da ćemo zaposliti prevashodno žensku radnu snagu, oko 50 radnih mesta će biti otvoreno. Sappiamo che nell'area di Subotica ci sono state, c'è una tradizione che ha fatto il divenimento in pelle. Pod njegovim saznanjima Subotica ima dugu tradiciju proizvodnje odeće i odeće od kože. Chiaramente in una prima fase ci dovrà essere uno scambio di persone che verranno in Italia e persone italiane che verranno qua per organizzare e mettere in funzione tutto il sistema produttivo, che comunque è molto artigianale, assomiglia abbastanza al discorso delle calzature. U prvom delu projekta ima nameru da izvrši praktično razmenu saznanja. Što to znači? To znači da će osobe odati ići na obuku u Italiju, isto tako će italijanski tehničari doći da obučavaju ovde, tako da bi dobio bolji kvalitet i
bolje razumevanje. Njegov proizvod je vrlo sličan ovom, znači zanatski je vrlo sličan proizvodu obuće koje radi Leonardo, znači zanatsku kreativu. Devo ringraziare il sindaco e tutti i collaboratori per questa opportunità. Moram se zahvalim gospodinu Ivanu Račaniku i svim njegovim saradnicima na mogućnosti pomoći učiniti. Di che cosa siete specialmente orgogliosi in vostra fabbrica? Cime se posebno ponosite kada je u pitanju vaša fabbrica? Siamo stati produttori 27 anni della linea Gianni Pezzace Pelle. Tutto questo che Pezzace ha fatto in Pelle lo realizzavamo noi. Da 27 godina smo bili proizvodjači znači mi smo bili proizvodjači linije 27 godina linije za Gianni Versace, to je bio naš najveći uspjeh, to se najviše mogu. Ora abbiamo prodotto Gilles Sander, siamo un'azienda del lusso. Fatto in termini non sospetti, hai capisci, no? Tu sei nel grazie a Versace, non grazie a me. Il primo a fare il lusso in Italia, lusso quello che aveva tanto, la parola molto usata. To je reč koja se sada mnogo koristi, a on smatra da je gospodin Versace uveo svojim radom. Il nuovo progetto sarà un progetto che chiaramente sarà di lusso, è in atto lo sviluppo di questo progetto e vorrei la speranza di poterlo realizzare qua. Vediamo. Il nuovo progetto che si sta dostavio c'è biti luksuzna linija e nadam se da će uspiti to došlo per dostavio. Kom tržištu će biti namenjeno? Mercato. A quale mercato destinata? Oggi i mercati, noi una volta eravamo sul mercato europeo e americano, oggi bisogna guardare a est, dalla Russia, la Cina sui mercati. Ranije smo bili orijentisani prema Evropi, najviše prema Americi, a sada treba da se baci pogled na istok, znači od Rusije ka dalih istoku. Molto grazie. Grazie. Izvinite za gospodine Sabrutinije, da li to znači da otvaranje pogona u Malom Bajmoku će zatvoriti postojeći pogon ili će zadržati oba pogona i da li ne planira da u Malom Bajmoku da li i završne, odnosno gotove proizvode? In una prima fase Leonardo rimarrà lì dov'è e nella zona franca ci sarà una produzione, contiamo di partire con 50 persone nella zona franca, rimanendo lì la Leonardo. In un'ulteriore fase anche la Leonardo dovrà trasferirsi con una decisione logica nella zona franca. Come produzione contiamo di fare il prodotto finito di un livello medio-alto e pensiamo molto al mercato russo per anche il trattamento doganale che c'è tra la Russia e la Serbia, per cui c'è il programma di prodotto finito proprio per il mercato russo, questo vedendo a 2-3 anni di tempo. Quindi, in prima fase c'è coesistere, ostaje Leonardo, u nove fabrici će započeti rad 50 ljudi. U drugoj fazi planira da preseli i Leonardo, pošto će biti više prostora i bolje uslovi rada. A što se tiče linije proizvoda, da, proizvodit će se gotov proizvod koji je namenjen prevashodno ruskom tržištu. S obzirom da postoji i slobodnost rada u zoni i zakona, odnosno međusobnih dogovora između Rusije i Srbije koje omogućavaju direktan izvoz po povoljnim uslovima. Tako da će se negde u budućnosti prije dvije zime spojiti. Hvala.